Gospodine Zlatkov, ono što predstoji u okviru, da kažemo, redovnog rada turističke organizacije Pirot jesu i sajamske manifestacije. Kakav je vaš plan u narednom periodu? Tako je, pogotovo ovaj deo zime, tako reći, odnosno prvi meseci u 2014. godini su i rezervisani za sajamske manifestacije i ono što je posebno nas raduje jesu ti svi bitni sajmovi koji su pred sezone, pred početka sezone. Kažem, mi ćemo sezonu u seoskom turizmu, inače u turizmu početi možda mesec dana ranije, neće biti 15. maj, bit će 15. april i krenemo nam spremni, tako da i ti sajmovi dolaze upravo u to pravo vreme. Prvi koji je počeo jeste regionalni sajam, odnosno međunarodni sajam turizma u Sofiji. Mi smo drugu godinu za redom učestvujemo na ovom sajmu od 13. do 15. februara u Expo centru u Sofiji. Odlična prilika za nas da učvrstimo sve te kontakte i veze sa turom operatorima, agencijama iz Sofije i Bugarske, jer se pokazala masovna poseta njihovih državljana na našim ne samo manifestacijama, već i na našem gradu, a i ukupna je njihova zainteresovanost za sve ostale manifestacije gastronomskog tipa koje će biti realizovane u 2014. godinu. Posebno napominjem manifestaciju koja sledi sajam staroplaninskih jela za koji su stvarno veoma zainteresovani. Usledit će festival majstora pirotskih roštilja, možda Kopren 24 sata i još niz drugih manifestacija koje se spremaju. Kažem, odlična prilika da se prezentujemo, da se postavimo. Ponudili smo na sajmu i nove programe, jednodnevne i dvodnevne programe obilaska vodopada i crkava i to je odlična prilika za 10 naših lokalnih turističkih pratioca koji su prošli obuku i koji će se sigurno u celoj organizacionoj strukturi turističke organizacije uključiti, odnosno bit će angažovani na svim tim izletima i manifestacijama koje se budu organizovati. Takođe, nismo nezobilazna prezentacija svih naših brendova, motiva i prirodnih i kulturno-istorijskih, a pre svega mislim na proizvode kao što je Ćilim, kao što je pirotska peglana kobasica i pirotski kačkavalj, koja je naširoko postala poznata i samo se sada dokazalo da su ljudi u regionu, a posebno mislim na region Sofije koji nam je blizu, veoma zainteresovani i očekujemo u ovoj godini još veću posetu, ne samo na manifestacijama, već inače posetu gradu koja će biti zabeležena kroz statističke podatke. Krajem februara je i sajam u Beogradu. Odmah nakon toga, da, 27. februara do 2. marta počinje Međunarodni sajam turizma u Beogradu. Moram da kažem da je Sofijski sajam, za razliku od Beogradskog, i po kvalitetu i po masovnosti, dosta ispod Beogradskog sajma. Beogradski sajam je svakako jedan od najznačajnijih sajmova turizma u ovom delu Evropa, odnosno u istočnoj Evropi, ne samo zato što okupljeno, na primjer, preko 1000 izlagačeva i zato što je, za razliku od Sofijskog koji okuplja 250 masovni, organizuje se u 4 hale, tu su izložbe hotelijerskih usluga, tu su veliki tur operatori iz celog sveta, tu su sve turističke organizacije u jednoj hali i na kraju sajam turizma, odnosno sajam vina koji je u sklopu svih tih hala. Takođe, kažem, centralna naša tema na sajmu turizma u Beogradu će biti seoski turizam, ponuda u seoskim kategorisanim domaćinstvima uz peglanu kobasicu, pirotski kačkavalj, opet pominjem program obilaska vodopada, crkava i manastira i sl. Da iskoristimo priliku i da napomenemo, sutra je planirana manifestacija u selu Izvor. Tako je, u organizaciji mesne zajednice sela Izvor, uz podršku, logističku podršku turističke organizacije i opštine Pirot. Prvi put će biti organizovana izložba vina, rakije i tradicionalnih jela. Jedna dobra manifestacija, jedna dobra organizacija. Svakako da ćemo, mi smo i onako smo podržavali bilo koji vid ili bilo koju priču na tu temu. Kažem, turistička organizacija će stati iza svake ovakve manifestacije koja na neki način promoviše i Pirot i gastronomiju i kulinarske proizvode i udruženje. Pored izlagača, 26 izlagača vina i rakije, bit će i dva udruženja iz sela Temske, udruženja Temštanke i udruženja Stara planina Zlatne ruke, uz naravno podršku žena sa sela iz sela Izvor, koje će takođe biti zastupljene sa svojim proizvodima. I eto, počinje u 12 sati, završava se u 16 časova. Izlagačkog je karaktera, nije takmičarskog ove godine, ali vidjet ćemo kako bude rasta, sigurno će se naći na kalendaru turističkih manifestacija grada.